Projekat efikasniji mehanizmi odgovornosti u javnim financijama finansira Švedska agencija za međunarodni razvoj i saradnju SIDA, realizuje program Ujedinjenih nacija za razvoj, bavi se mehanizmima odgovornosti u javnim financijama i ima za cilj jačanje poverenja u sistem javnih financija Republike Srbije i njegove celokupne reforme. Komponenta na kojoj je partner Stalna konferencija gradova i opština ima za cilj povećanje transparentnosti javnih financija na lokalnom nivou kroz promovisanje dobre prakse upravljanja javnim financijama na 10 portala opština, javni budžetski portal, među kojima i grad Kruševac. Aktivnosti su koncipirane na razvoju sistema elektronskog izveštavanja za opštine i gradove o lokalnim budžetima, odnosno ka razvoju javnih budžetskih portala koji bi omogućili predstavnicima lokalne zakonodavne vlasti, to jest odbornicima, da se pravovremeno i efikasno angažuju na procesu priprema budžeta. Naime, tu će odbornici Skupštine grada biti upoznati sa tim sistemom, kako lakše i brže da koriste postupak pripreme budžeta, samo trošenje budžeta, prilive sredstava u budžetu i tako dalje. Tako da će odbornici na svojim kućnim računarima ili personalnim ili već na mobilnim telefonima moći da imaju te podatke u svako vreme. To je cilj ove aplikacije koja će članovima lokalnog parlamenta omogućiti da prate proces pripreme i izvršenja lokalnog budžeta i aktivni učestvuju u njemu, što podrazumeva lak pristup budžetskim aktuelnostima, najvažnijim budžetsko-finansijskim procesima, budžetskom kalendaru, informacijama o prihodima i o rashodima budžeta. U cilju unapređenja transparentnosti u javnim financijama na lokalnom nivou, grad Kruševac je ostvario pravo na tehničku opremu za sprovođenje projektnih aktivnosti. Poklonodavac je Stalna konferencija gradova i opština, a vrednost tehničke opreme iznosi oko 118.000 dinara.